Još jedno, Pavle, tako je. Bravo, majstore, bravo. Bravo, bravo. Stvarno, ej. Ajmo, igraj! Ajmo, majstore. Ajmo, ajmo. Ruke, ruke. Tako je, bravo. Ruke, Gregore, ruke. Ruke, gore. Bez faula. Tako je, bre. Ujebate. Zašto jebate? Ajmo, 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 ajde. Polako, samo polako. Ovo se vidio. Sačekaj par sekundi. Ajde, šibe. Bravo. Bravo. Napolju, ej. Tepo, tepo, video si, video si. Ajmo, majstore, ajde. Tepo, tepo, da, da. Šut, ne daj šut. Šut, šut. Bravo, Pavle. Dobro je. Tako je, ej. Ej, jebe. Dobro je, ajmo, ajmo, odlično, ej, igraj bre! Koraci, tako je, bravo odbrana, ajmo, ajmo momci! Ajde Pavle, igraj! Pancire da se pancire. Nemam pojma. Treća je. Četvrta. Ne, tri faula, oni imaju tri faula. To je, to je ono. Na semaforu, kontaš tri faula, vidiš. Ajde. Brano! Pa daj pas, bra. Prati, prati. Isprati ga. Ajde Gregore. Tako je. Ja. Nema veze, a dobro, nema veze. Vidi ovo. Dobro, vreme radi za nas. Ruke gore, gore. Ruke. Bravo! Bravo! Igraj, bre! Bravo! Bravo! Igraj, igraj. Odbrana! Imaš ga pravno, sve se ovo. Malo se svi. Ajde, izađi napred. Vidi, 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 ja. Ajde, uđi, evo. Ja sam
Ko koga čuva? Iđo. Tako je. Jovane, radi, radi.
Bravo, bravo. Bravo, dečko. Skok bre, momče! Jebote! Strašno! Opremi se! Tako je! Napadaj prve! Uroš, izvuci se! Dobre, baš! Dobra, šut! Bravo, bravo, bravo! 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 Jokolo banana. Idemo, idemo. Ajde ne, ja. Njihova, njihova. Niko ne uzime odgovornost. Uroš, izvuci se! Bravo! Trču napred, bre! Jebo te, evo. Bravo! Dobro, Uroši! Trči! Trči! Širi! Polako! Polako, polako! Polako, ne žuri! Vidi, vidi, pas. Bravo! Opa! Je ga gurno? Ma kada? Na liniju. Ajde, vićeš, ajde, Sali! Stoji, šta će biti? Čiji čovek? Čiji čovek? Un napad!